Odmah po dojavi ubistva policija je blokirala Prijedor i sve prilaze ovom gradu. Legitimisani su svi prolaznici i vozači. Ispitivani su mještani naselja Pećani u kom se dogodilo ubistvo. Nakon što je izvršen uviđaj, istragu su preuzeli pripadnici uprave za organizovani i teški kriminalitet policijske uprave Prijedor pod nadzorom Republičkog javnog tužilaštva. Širom Republike Srpske privedeno je više osoba. Pored policije Republike Srpske i sve druge bezbednosne agencije u Bosni i Hercegovini, a i u regionu su alarmirani, stavljeni su na raspolaganje svi policijski i istražni resursi, tako da uradit ćemo sve, pronađemo svaki kamen, ali ovaj događaj neće sigurno ostati neriješen. Osim u Prijedoru, punktovi policije postavljeni su i u drugim gradovima. U Banja Luci je postavljeno nekoliko punktova na kojima su policajci sa dugim cijevima. Kontrolišu se vozila i vozači. U MUP-u kažu da je ovo tek jedna od aktivnosti kojim policija pokušava otkriti ubicu. Prijedorčani su u šoku. Osim što su uznemireni i uplašeni, ne mogu da vjeruju da se desilo ubistvo u njihovom gradu. To je strašno. Ja mislim da treba veća kontrola. Ni slobodan nigdje. Gdje god odeš, ni slobodan. Ili ovdje, ili u Banja Luci, Sarajevu, sve je to isto. To me iznenadilo. To ne mogu, nemam komentara. A šta se sve dešava, će se, Bože dragi. Ja tako predviđam, daj Bože da ne bude tako. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske, Dragan Lukač, koji je u službenoj posjeti Izraelu, osudio je brutalno ubistvo policijskog službenika Radenka Bašića i dodao da će policija učiniti sve što je u njenoj moći da se pronađe izvršilac ovog krivičnog djela. Pozvao je i građane da se, ukoliko raspolažu, bilo kakvim korisnim informacijama u vezi sa ovim slučajem, obrate najbližoj policijskoj stanici ili pozovu 122. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izrazio je saučešće porodici Radenka Bašića i najavio izmjene postojećih propisa u cilju veće zaštite policajaca. Sistem zaštite policajaca mora postojati na veći nivo. U toku je obračun sa kriminalnim strukturama u Republici Srpskoj i vi možete da pratite u posljednjih 5-6 mjeseci da je to značajno povećano i da je to nešto što ćemo mi nastaviti i ovo se ne smije desiti. Nema danas policajca u Republici Srpskoj koji je spreman da preko ove pređe. Radenko Bašić policijsku karijeru započeo je prije 29 godina kao policajac u policijskoj stanici Kozarac. U posljednje 2 godine bio je načelnik sektora krim policije policijske uprave Prijedor. Ubijen je samo godinu dana prije odlaska u penziju. Iza Bašića su ostali supruga i 2 maloljetne djece. Zbog njegove pogibije u Prijedoru će sutra biti dan žalosti.